18. put u ovom sazivu na sednici Skupštine opštine, odbornici u Bogatiću danas su raspravljali o 16 tačaka dnevnog reda. Najznačajnije među njima bila je odluka o rebalansu budžeta opštine Bogatić za 2022. godinu i odluka o završnom računu budžeta opštine za prethodnu godinu. Obe odluke objasnila je Olivera Maštrapović ispred Odeljenja za privredu, finansije i lokalno-ekonomski razvoj opštine Bogatić. Završni račun budžeta lokalne samouprave u saglasnosti državne revizije, odnosno kontrolu završnog računa, može da vrši nezavisna revizorska kuća, što je u ovom slučaju kod nas bilo za 2021. godinu, s tim što se pravi razlika između kontrole finansijskih izveštaja, koju je za 2021. godinu u opštini Bogatić vršila nezavisna revizorska kuća, i kontrola pravilnosti poslovanja koju opštini Bogatić za 2021. i deo 2022. godine vrši državna revizija. Ono što je najvažnije, nadam se da ste pročitali, to je mišljenje nezavisnog revizora, mišljenje sa rezervom, date su 4 primedbe, mogu se pročitati šta je to što opštini Bogatić, komercijalna revizija stavlja na kao primedbu, ali ono što je najvažnije da su konsolidani financijski izveštaji istinito i objektivno prikazali po svim materijalno značajnim aspektima konsolidovanu financijsku poziciju opštine Bogatić na dan 31.12.2021. godine. Što se tiče prihoda, najpre odlukom u budžetu su planirana sredstva, kao što se i uvek budžet planira polazeći od prihoda. Prihodi u prethodnoj godini na kraju godine su ostvareni praktično u idealnom procentu od 100,04% i na osnovu toga je izvršen prvi plan budžeta. Naravno, kada se usvoji odluka o završnom računu za prethodnu godinu, to je osnov da se radi rebalans budžeta i da se usklade sredstva koja se vode van bilansa na klasi 3. Dakle, budžet je uvećan za nepunih 70 miliona. Ukoliko postoji potreba, ja mogu navesti koje su to stavke tačno uvećane, ali smatram da ste mogli da vidite u vašem materijalu gde je taj višak, da tako kažem, sredstava otišao. Uglavnom, direktni korisnici budžeta su uvećali svoje rashode za ukupno 43 miliona, a ostatak od 25 miliona je utrošen uglavnom na povećanje rashoda indirektnih budžetskih troškova, dakle energetske usluge koje su značajno povećane kod svih korisnika sredstava i kod korisnika koji nisu naši indirektni korisnici, ali su ustanove čiji smo mi osnivači, to su Dom zdravlja i javno komunalno preduzeće, gde je ukupno uvećanje 15 miliona dinara. Odbornici su podržali i plan javnog zdravlja opštine Bogatić za 2022-2027. godinu, što je prisutnima u skupštinskoj sali približio Đorđe Jurišić, pravnik u Domu zdravlja Bogatić. Plan javnog zdravlja opštine Bogatić je lokalni strateški dokument javnog zdravlja koji je uveden kao obaveza zakonom o javnom zdravlju. Ovaj dokument predlaže Savet za zdravlje opštine Bogatić, a usvaja ga Skupština. Krovni zakon u oblasti je zakon o javnom zdravlju, dok je nacionalna strategija javnog zdravlja osnovni strateški dokument na koji se oslanja plan javnog zdravlja naše opštine. Napominjem da se ovaj plan u našoj opštini donosi prvi put i zasniva se na promociji zdravlja i primarne prevencije. On podržava unapređenje zdravlja, sprečavanje bolesti i održavanje kvalitetnog života stanovništva. Ključne osobine plana su sveobuhvatnost i intersektoralnost. To znači da on uključuje sve one sektore života koji utiču na zdravlje lokalne zajednice, a tu spadaju pored zdravstvenog sektora i drugi sektori, kao što su obrazovanje, ekonomija, životna sredina, urbanizam, socijalna zaštita i drugi. Stoga je izuzetno važno da plan javnog zdravlja ne svodimo samo na zdravstvo i zdravstvene radnike, već da brigu za zdravlje i odgovornost za zdravlje proširimo na sve sektore za koje je odgovorna lokalna samouprava. Data je saglasnost na odluku o drugoj izmeni i dopuni statuta Narodne biblioteke Janko Veselinović Bogatić. Direktor javno-komunalnog preduzeća Bogatić, Vladan Popadić, za govornicom je objasnio tri tačke vezane za ovo preduzeće.
izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja za prvo tromesečje ove godine, odluku o utvrđivanju cena komunalnih proizvoda i usluga, kao i odluku nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća o kreditnom zaduženju, a sve tri tačke su potom usvojene. Izglasana su i rešenja o pribavljanju u javnu svojinu neposrednom pogodbom dve katastarske parcele u katastarskoj opštini Bogatić radi proširenja dela ulice Pavla Orlovića. Konstatovani su i prestanci dužnosti članstva u školskim odborima, u osnovnim školama u Bodovincima i Glušcima kao i u Mačvanskoj srednjoj školi, a potom su imenovani novi članovi.